Uz uzvike Allahu Ekber pod zastavama jedinice El Mujahid, okupljeni demonstranti, među kojima je bilo i djece, nosili su transparente. Ne smije se dozvoliti bosanski Guantanamo, svako je nevin dok mu se ne dokaže krivica i stop nasilju. Osnovni razlog okupljanja vehabija u Sarajevu je podrška licima koje se nalaze u imigracionom centru u istočnom Sarajevu, istakla je jedan od organizatora skupa Nađad Izdarević. Drugi razlog je da bosansko-hercegovačkim parlamentarcima se skrene pažnja na položaj lica u imigracionom centru kako bi promijenili zakone i onemogućili da lica afroazijskog porijekla bez dokaza budu proglašavana prijetnjom za nacionalnu bezbjednost. Ja sam rekla sinonim Guantanamo s razlogom, zajednička stvar im je da su tamo muslimani opasni po nacionalnu sigurnost, a razlika je samo što se ovi zovu opasni po nacionalnu sigurnost, a oni na Guantanamo neprijateljski vojnici. Zajednička također je stvar da ni onim nikad nije niko dokazao opasnost, niti ovima. Tamo se krše elementarna ljudska prava. Kada nekoga optužimo, kada se optuži, osnovno pravo je da čovjek bude upoznat sa sadržajem optužnice. To nije slučaj tamo, sa ovim ljudima o kojima govorimo. Zbog toga odgovorne institucije u ovoj zemlji za taj dio posla tamo pozivamo ih da završe to korektno. Aymar Awad, predsjednik udruženja koje se bori za prava lica u imigracionom centru, i sam je boravio u imigracionom centru 35 dana i, kako kaže, uslovi su teški jer nema kuhinje i adekvatne zdravstvene zaštite, a nema ni mogućnosti kontakta s porodicom. On je rekao da postoje i drugi načini da se lica za koje se smatra da su prijetnja po nacionalnu bezbjednost kontrolišu, a da se ne drže u imigracionom centru bez ikakvih dokaza. Ja sam izašao, ima godinu 8 mjeseci. Tužilaštvo BH nikad mene nije pozvala da zovu, da kažu: gospodine, vi ste ovaj prijetnja nacionalne sigurnosti. Mene niko nije zvao. Znači, gdje su te dokaze, gdje su ti argumenti protiv mene? Da ima argumenta, davno bi mene pozvali, znači stavili iz rešetaka ponovo. Međutim, nemaju argumenta. Nemaju. I to je isto važe za sve ove osare koje su gore. Skup kome je prisustvovalo oko 200 pripadnika vehabijskog pokreta protekao je mirno, a obezbeđivale su ga jake policijske snage Agencije za istrage i zaštitu Bosne i Hercegovine. Malo prije protesta u Sarajevu održana je konferencija za novinare Helsinškog komiteta za ljudska prava Bosne i Hercegovine, na kojoj je prezentovan izvještaj o stanju ljudskih prava u Bosni i Hercegovini u 2010. godini, na kojoj je izvršni direktor Helsinškog komiteta Muhamed Džemidžić rekao da se na osnovu dostupnih činjenica ne može reći da se krše ljudska prava lica koja se nalaze u imigracionom centru u istočnom Sarajevu i da je poređenje te institucije sa Guantanamom nekorektno. Dakle, ono što su naša saznanja, ono što se moglo vidjeti na licu mjesta, u razgovoru s njima na kraju krajeva, posebno to što neke nevladine organizacije iz inostranstva, koje nisu u prilici da obiđu taj centar, porede to sa Guantanamo, mislim da je to nekorektno prema barem onom što kod nas izgleda dobro. Taj imigracioni centar je kopija jednog centra u Holandiji koji je savremeno opremljen, koji odgovara uslovima hotela B kategorije. Džemidžić je rekao da predstavnici Helsinškog komiteta nisu našli da je prekršena procedura kada je riječ o licima smještenim u imigracionom centru i da čak i u razgovoru sa licima smještenim tu nisu dobijeni nikakvi dokazi da se krše njihova ljudska prava. Od trenutka kada je otvoren azilantski centar u Lukavici, Bosna i Hercegovina je sigurno, barem kad je u pitanju legislativa i kad je u pitanju smještaj, odnosno tretman ljudi, vodeća po standardima u regiji. To su ocjene ne samo Helsinškog komiteta, nego i ocjene međunarodnih organizacija koje se bave tim poslom. Navodeći da Helsinški komitet u kontinuitetu prati položaj migranata i stranaca koji traže azil u Bosni i Hercegovini, Džemidžić je istakao da je Helsinški komitet u Bosni i Hercegovini bio pod pritiskom nekih nevladinih međunarodnih organizacija da stane u odbranu ljudi smještenih u imigracioni centar.